Zavod za udžbenike i nastavna sredstva kao jedan od stupova obrazovanja i književnosti Republike Srpske povodom 20 godina postojanja i rada objavio je u novembru prošle godine konkurs za neobjavljeni roman, na koji mogu da se prijave svi pisci sa ijekavsko-ekavskog govornog područja pod uslovom da rukopis romana nikada nije objavljen. Nagradom Zlatna sova biće nagrađen najbolji rukopis, a nagrada obuhvata povelju, objavljivanje dijela i novčani iznos od 15.000 konvertibilnih maraka. Vršilac dužnosti direktora zavoda Rade Ristović istakao je da je prvobitni rok za prijavu 6. maj produžen do 13. maja zbog praznika. Svo ovo vrijeme smo pratili kada je u pitanju dolaženja tih rukopisa i evidentirali i danas možemo s pravom reći da smo itekako zadovoljni kada je u pitanju prijem svih tih rukopisa od autora koji su se odazvali ne samo iz Republike Srpske, kojih je i najviše, više od polovina tih rukopisa stiglo iz Republike Srpske, a isto tako možemo reći da je značajan broj pristigao iz Srbije, Crne Gore, Federacije, pa čak i iz nekih evropskih zemalja. Blizu 100 rukopisa. Želja Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva je da nagrada Zlatna sova postane tradicionalna i da bude u rangu Ninove i Vitalove nagrade. Rukopise pristigle na konkurs ocjenjivaće tročlani žiri, čiji će sastav biti poznat za nekoliko dana. Ja to mogu već da objelodanim da je Mladen Šukovo, profesor doktor, ugledni kritičar, publicista, predsjednik žirija sa još 2 člana koje ćemo vrlo brzo objelodaniti u narednom periodu na našoj preskonferenciji, ali ono što možemo da kažemo, da očekujemo od članova žirija da budu odgovorni, da žuriranje bude pravedno, znajući da ovakav jedan konkurs koji ima itekako vrednu nagradu može da izazove određene manipulacije, ali mi se nadamo s obzirom na uglednu kuću kao što je Zavod za udžbenike i kao Zavod je ujedno i najveća izdavačka kuća u Republici pa i regionu. Nadamo se da će žiri biti konkretno, jasan, decidno, tačan i bolje rečeno neće biti pristrasan ni prema kom autoru. U Zavodu se nadaju da će svi rukopisi biti pročitani u naredna 3 mjeseca i da će u septembru biti dodijeljena nagrada Zlatna sova. Osim prvonagrađenog, Zavod će objaviti još 2 visoko ocijenjena rukopisa.